Ono što nam je značajno reći je da je Banja Luka domaćin drugog karnevala. Ušli smo u Evropsku asocijaciju karnevala. Banja Luka je uvijek na mapi Evrope i svijeta u čemu god i šta god da radi. Iako nam je tek druga godina, drugi banjalučki karneval, možemo reći da pokazujemo iskustvo kao da smo mnogo, mnogo više godina prisutni. To nam je drago. Mnogo veći broj gostiju, prijatelja iz cijelog regiona svijeta Evrope je danas došlo ovdje u Banja Luku. Banja Luka je vesela, razdragana, došlo nam je puno i turista i gostiju. Jednostavno da uživamo i u kostimima i u prelijepoj atmosferi i energiji zaista koju svim gradovima donosi tamo gdje je karneval. Ovo nešto što je novo, jedna nova vrsta i kulture i da kažem i ritma i muzike, ali vidim da naši Banja Lučani to dočekuju s ljubavlju i radošću. Ponosan sam na to. Naša ideja je da kažemo da lijepo je more za ljeto, u redu je neka planina zimi, ali proljeće, to je godišnje doba baš stvoreno za Banja Luku i diše Banja Luka punim plućima. Danas dok je Banja Lučki karneval, u istom trenutku je i Motofest, u istom trenutku i Ćevapest, kao jedan od simbola naše gastro ponude i jednostavno simbola našeg grada u svakom smislu te riječi. Imamo i dječji festival i sinoć večer guslara i gusala, dan prije slava i sve to u dva dana. Prema tome, evo, to je Banja Luka, ova nova bolja koju želimo i jednostavno nekada se i usudimo nekoliko stepenica da preskučimo samo kako bi naš grad, naš narod išao prema naprijed. Hvala svima iz Evropske asocijacije karnevala koji su danas ovdje naši prijatelji. Hvala Sunčici i Miladi koji su Banja Luku prezentovali i stavili na ovu značajnu mapu. Hvala svima koji su dali šansu Banja Luci. Evo, dokazujemo da uspijevamo i da možemo. Kako ove godine u drugom, tako naredne godine za treći banjalučki karneval. Vjerujem da se vidimo ponovo i Bog dao je malo dobrog vremena, tako da sve je odlično.